أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وتم التسليم على سيدنا ونبينا محمد الصادق الوعد الأمين وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا علما وزدنا علما يا عليم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. Zahvala pripada Allahu, gospodaru nebesa i zemlje, koji nas je počastio da smo od onih robova njegovih koji njemu na seždu padaju. Salavat i selam našem poslaniku i miljeniku Muhammedu, sallallahu alaihi wasallam, na koga salavate i selame donosimo nadajući se Allahu dželešanuhu milosti i na dunjalku i na ahiretu zbog naše ljubavi prema milosti svih svjetova njemu, poslaniku Muhammedu sallallahu alejhi ve sellem. Salavat i selam njegovoj časnoj porodici, ashabima, našim šehidima i svim onima koji slijede istinu do sudnjega dana. Draga braćo i poštovane sestre, dragi prijatelji našeg tabačkog mešćida, mi nastavljamo sa druženjima na ovoj našoj halki hadisa. Hvala Allahu, evo možemo se okupljati ovdje i biti zajedno. Mnogo i naših prijatelja koji nas prate putem interneta. Mi se trudimo i nastojimo da srcima svojim budemo vezani, a ne mogu se vezati srca između vjernika, zapamte braćo i sestre, ni sa čim drugim osim zbog ljubavi prema Allahu dželešanuhu. Kaže Allah u Kur'anu: "Wa'allafa bayna qulubihim." Allah je učvrstio srca ashaba Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. A onda u nastavku ajeta kaže: "Law anfaqta ma fil ardi jami'an, ma allafta bayna qulubihim." Da si ti, Muhammede, sav dunjaluk potrošio, da učvrstiš srca njihova, ti ne bi u tome uspio, već je Allah njihovo srce ujedinio. I zato, braćo i sestre, kazali smo puno puta, srca se ne mogu kupiti. Najvrednija stvar koju hoćemo ovdje da naučimo jeste da volimo radi gospodara, da stvari radi gospodara činimo, da čistimo svoj nijet. Pa i ako nešto novo ne naučimo, da ono što znamo ponovimo, jer vjernik je stalno u procesu preispitivanja, samoodgoja, stalno je u procesu nastojanja i žudnje da dođe do Allahu dželešanu u zadovoljstva. I u tom pravcu, evo prije nego što pročitamo novi hadis o kojeg smo došli u Sahih zbirci imama Buharije, ja bih volio samo dvije kratke napomene evo s vama da podijelim. Prva je vezana generalno za jedan naš odnos općenito prema, ne samo prema ovoj halki hadisa, nego općenito vezana jedan naš odnos prema džamijama, džematima, prema činjenju dobrih dijela, prema dobročinstvu, jednom humanitarnom radu, volonterizmu, prema jednoj dimenziji koja se zove želja da dam svoj doprinos. I ono što je primjetno, braćo i sestre, evo posebno nakon pandemije, mi evo generalno, evo govorim konkretno ovdje za naš tabački mešćid, imali smo jedan svi zajedno težak period gdje se nismo sastajali, nismo se družili. Neki moj dojam je da općenito smo dosta nas izgubili taj osjećaj da izmetimo, da činimo dobro, da pomažemo druge, da dajemo dio svog vremena, svog znanja, da dajemo dio svoje energije, bilo čega što možemo da ponudimo fi se bilila, da damo nešto za Allaha dželešanu. I vidi se ta jedna uljuljanost možda i vidi se možda nedostatak onog poleta kojeg je veliki broj omladinaca imao prije pandemije. Ja moram to da primijetim, braćo i sestre. Ne govorim samo za naš džemat ovdje, općenito ja to govorim, jer sam puno džemata obišao i stalno sam u komunikaciji sa imamima. I zato je važno, braćo i sestre, ovdje da napomenim. Evo gledate, jedna sitna stvar, subhanala. Koliko sam puta i ovdje ranije smo kazali, napraviš mjesta u safu za svoga brata do sebe, dakle, za nekoga ko tek treba da dođe. Zatvoriš vrata kad uđeš unutra, jer možda će vjetar nekome da neku zdravstveni problem da mu nanese, da mu napravi. Hladnoća ulazi generalno, jer gledajte, onda osjećaj. Dakle, neko plaća ovo grijanje, braćo i sestre. Hvala Allah, ima dobrih ljudi, vjerujte. Dakle, prije nekoliko sedmica se desila situacija, hladan mešćid, bio čovjek je došao i Allah zna njegov ime i kazao, ponudio se odmah, ja sam spreman da platim za čitavu zimu grijanje vode. Allah šalje dobre ljude, ali ja ne govorim o tome. To je dimenzija pojedinaca koji su, hvala Allahu, i imućni Allaha svjesni. Ali ima druga dimenzija, taj osjećaj, braćo i sestre. Osjećaj. Zašto jedan od grijeha kad insan, recimo, rasipa vodu kad abdesti, na primjer? Zato što je to nepoštivanje Allahu i blagodat, subhanallah. Kad uzimaš abdest, čuvaj, štedi vodu.
Znaš li ti da ima tvoje braće muslimana i muslimanki danas? Muslimani su, koji nisu ne samo za abdesta, nemaju vode za piće, čiste su hanula. I tako žive normalno ljudi, u smislu, naviknu su se na to kao normalno nešto. Već godinama žive tako. A dijelimo isti vjerski identitet. I zato, braći i sestri, ovdje dakle govorimo o jednom osjećaju. Da imamo taj jedan osjećaj, da se uključimo u svoje džemate, da se uključimo, evo ako trebaju ovdje, evo, konkretno govorim, mi ćemo nakon Halki Hadise imati jedan sastanak, jedno druženje. Kogod želi od vas da bude aktivniji, da bude više u našim aktivnostima, govorim nek ostane, da ga uključimo, da zajedno budemo prisutni tu, jer ima mnogo stvari koje svako od nas može da učini. Ne mora svako da drži predavanje, ali može još 10 stvari treba je potrebno da bi se ovo predavanje održalo ovdje. Ali mi ljudi generalno samo vidimo finalni proizvod. I zato ovdje posjećam dakle omladinu koji su došli i koji nas gledaju. Jedan kuranski princip. Kad Allah govori o mladićima i djevojkama u suri Kehf, kaže uzvišeni stvoritelj. Oni su bili innehum fityatun amenu bi rabbihim wa zidnahum huda. Oni su bili mladići koji su vjerovali u gospodara i mi smo im povećali, pojačali uputu. Onda kaže gospodar, gledajte ovi veličine i mudrost ovih riječi. وَرَبَطْنَا عَلَى قُلُوبِهِمْ I mi smo, kaže Allah, učvrstili njihova srca. Kada? Kada Allah učvrsti srce jednog mladića? Kada Allah učvrsti srce jednog mladića? Kada Allah učvrsti srce jedne djevojke koja ima toliko izazova oko sebe? Dunjaličkih izazova, ljubavnih izazova, zdravstvenih izazova, izazova na fakultetu. Kada Allah učvrsti srce mladića, djevojke, da kaže meni Allahov zadovoljstvo najveći cilj na ovom prolaznom dunjalku. Kada? Kaže Allah, iz qamu faqalu rabbuna rabbu samawati wal ard. Kada su ustali i rekli gospodar naš je Allah. Kada su se aktivirali u svome društvu, braće i sestre. Neće Allah tebe i mene učvrstiti dok ne budemo bili aktivni na putu dobra. Ne možemo mi da ne radimo na sebi i da ne zovemo druge Allahu i da očekujemo da srce naše izgara u imanu. A neće Allah dat, braćo i sestre. Jedan dan ne prouči nešto iz Kur'ana, jednu sedmicu ne poslušaj predavanje, propusti da druži se sa čestitim ljudima, propusti nešto korisno hajri da uradiš u toku sedmice, u toku mjeseca, već ti vidiš da srce tvoje gubi onu čvrstoću koju imalo jučer. I zato put da bi srce jednog mladića, djevojke, čvrsto bilo na putu dobra, koji jeste? Aktivirati se, aktivizam. Da budeš tu, da budeš u svome džematu, da budeš u svojoj mreži mladi, da budeš ovdje sa nama u Tavačkom mešći, da budemo zajedno na putu dobra. Svako od nas ima svoju ulogu. A nekad neko bi kazao, pocijenio bi neku ulogu, znate. A vjerujte, nikad ne znaš kakva je nečija uloga kod Allaha Dželešanu. Jesmo 100 puta ovdje ispričali za primjer one žene koja je čistila džamiju poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Jesmo, tako i nismo to zaboravili. Kad je preselila ona, ashabi nisu Rasulullaha uopšte htjeli da obavještavaju. Jer znaju koliko posla i obaveza ima. Onda on pita gdje je ona žena koja je čistila džamiju. U knjigama historije Islama, dakle u zbirkama, se uopšte ne prenosi njeno ime. Nepoznato nam je njeno ime. Jedna žena, subhanallah. Allahu je poznata. Kaže Allahu poslaniče, ona je umrla i nismo htjeli da te opterećavamo sa tim da joj ti klanjaš dženazu, znamo da imaš puno prečeg posla. A onda poslanik alejhi salatu vesselam rijetko se ljutio. Vrlo rijetko se ljutio. Za razliku od nas danas, jel tako? Danas se kod nas iznenade ljudi, kaže, vidi kaže, osaborio je Jezu, ne mogu da vjerujem. Vidi, nisam naljutio, nisam zamjerio. Svaka ti čast, ne mogu da vjerujem. Kod nas ono što je pravilo postaje subhanallah izuzetak. Tu su naši zadaci, izazovi, da mi mijenjamo te paradigme. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem se rijetko naljutio, ali tad se naljutio i kazao je zašto me niste obavijestili da je preselila. I odlazi na njen mezar i klanjaju dženazu opet. Zašto, braćo i sestre? Pa da bi nas uzvišeni gospodar i poslanik sallallahu alejhi ve sellem naučili da je svaki čovjek važan. Evo, zamislite da neko čestiti naši aktivista nije otključao, recimo, mešćin 10, 20, 30 minuta prije nego što ste vi došli ovdje. I da ste morali da kisnete tamo, tako na ovakvom pljusku. Mi tek tad spoznamo koliko je bitan onaj mutevelija džamije koji je izmetio, a nikad mu se možda nismo zahvalili ili dobro ga spomenuli. Nikad ga nismo spomenuli. Mi tek kad nestane vodimo, vidimo koliko je bio važan onaj džematle koji je uzimao svaki mjesec račun za vodu i plaćao taj račun subhanallah.
E to je insan, vraćuj se. Zato poziv ovdje mladim ljudima prije svega, budite aktivni, budite proaktivni. Imajte neku društvenu aktivnost u svom džematu, u svome društvu, na fakultetu, u školi gdje idete. To će vas oblikovati da budete i prepoznati u društvu sutra. Jedan od problema danas jeste što imate mlade ljude koji nikakav nemaju društveni aktivizam kroz svojih 4 godine srednje škole, 4-5 godina fakulteta, nigdje nisu nikakav doprinos dali, ni na fakultetu, ni u svojoj srednjoj školi, ni tamo gdje se nalaze na radnom mjestu, nisu ništa dodatno kao vrijednost kreirali. I onda se ljute kad ih niko ne primijeti. A najveća, najvrednija stvar koju insan može da ponudi jeste, i zato smo kazali, vrednije je sutra jednom poslodavcu, kakav mu je njegov radnik kao insan, kao potencijal u smislu odgoja. Prije je to bitno nego što je bitno njegovo znanje. Zato u Kur'anu kad Jusuf a.s. kaže, postavi me na tu poziciju. Što kaže, inni hafizun alim. Ja sam čestiti, ja znam posao. Ovo su dvije najvažnije stvari kad recimo traži neko posao. Ili kad neko traži radnika. Da je čestiti, da je sposoban. Dakle, to je pravilo, tome nas vjera naša uči. Čim jedno nedostaje, insan ima problem. Ali kad treba da bira, šta je važnije? Pa važnije je da insan moralno ne čestiti. Jer posao se može naučiti za mjesec, za dva, za godinu. A Boga moral i odgoj je proces koji se iskuće ponese. Prije svega. A onda se radi sa učiteljima, sa nastavnicima, sa dobrim društvom, dolazi se na halku, insan se preispituje, kori sebe, popravlja sebe i nikad nije perfektan. Uvijek može biti bolji. I zato ovdje poruka prije svega mladim ljudima da se uključimo, da budemo aktivni, da budemo prisutniji generalno u tom jednom, u smislu da damo dio svoga vremena, znanja, energije, mladosti, nekoj imetka, bilo čega kako može insan da pomogne svome društvu i svojoj zajednici. To je jedna uvodna napomena koju sam htio da podijelim ovdje sa mladim ljudima i hvala Allahu, vi brzo učite i vi ćete brzo uz Allahu pomoć usvojiti. A druga dimenzija koju sam htio s vama da podijelim za razmišljanje prije nego što uđemo u hadis, evo kad smo krenuli taman sa hadisom, subhanallah, razmišljam o tome i zagrmilo je, primijetili ste, vjerovatno, tako. I vidjeli ste kako je nevrijeme, evo danas, subhanallah, mi kažemo nevrijeme, iako je i ovaj, sve prirodne pojave su od Allaha uzvišenog određenje. I zato u jednom hadisu kaže, la te subbu dehra fe inne dehra huvallah, nemojte psovati vrijeme. U smislu vremenskih prilika i neprilika, kao što ljudi kažu, jer zaista to je vrijeme Allah dželešanu. Dakle, Allah upravlja vremenom. Insan nikad ne smije i ne treba da grdi vrijeme kako je vrijeme došlo. To nam je obaveza naša vjerska. I primijetili ste sigurno i sinoć jedan veliki vjetar. Odavno nije bio ovako jak vjetar. Dosta nas imalo možda i neko iskušenje u smislu materijalnog nekog problema, pogotovo oni koji žive možda u nekoj slabijoj kući ili koji su blizu prozora spavali. Bilo je raznorazni situacija. Vidio sam, bilo je ljudi koji su bez automobila preko noći ostali. Pa sam se sjetio naroda koji Allah iskušavao sa vjetrom, subhanallah. Koji su ostajali bez svojih domova, koji su ostajali bez svojih života i porodica preko noći u vjetru. I samo da razmišljam u jednoj dimenziji kad insan gledate, braćo i sestre. Sjetio sam se da sam jedne prilike imao izrazito turbulentan let, sjećam se, pre nekoliko godina u avionu i ovako je slično nevrijeme bilo i kad je jak vjetar, to se posad po prilično avionu osjeti i to nije nimalo bezazlen osjećaj. Dakle, to je svakog od vas koji je letio i ko zna šta znači jače turbulencije, zna o čemu govori. I dobro se sjećam, tada sam napisao riječi i dan danas o tome razmišljam kad god ovako neko nevrijeme dođe, u smislu da gledajte kakav je insan, braćo i sestre. Mi postanemo svjesni mirnog leta tek onda kada dođu turbulencije, jel tako? Tek kad turbulencije dođu, kažu, vidi, dok je mirno bilo, nije mi ni naupalo da kažem hvala ti Allahu što sve teče po planu, što nemam težak let. Tako isto u životu. Mi se sjetimo blagodati tek onda kad dođemo iskušenje. A zapamte, braću i sestre, miran let je dominantna, konstanta. Uglavnom je miran let. Pomalo bude neki turbulencija. Blagodati su konstanta, pomalo bude iskušenja. A kakav je insan? On zbog ono malo iskušenja, zbog malo onih turbulencija na letu, zaboravi sve ono dobro što u životu imao. Zaboravi samo na miran. E to je razlika između vjernika i nevjernika, braćo i sestre. Vjernik se Allaha stidi dok mu je najljepše, dok mu ništa na dunjalku ne fali. Tad ga se najviše stidi. A isto tako zna za Allaha u teškoći. Dok licem je za Allaha, zaboravi kad mu je dobro.
ne zna od koga mu ta blagodat dolazi, a vraća se gospodaru i licemjeri nevjernik traži Božju pomoć onda kada on bespomoćan postani. I zato ovdje, nekad sam pročito jednu rečenicu lijepu i volio bi da to s vama podijelim, evo zapamte, sve zapište negdje. Allah Dželešanu upravlja ovim našim životima, braćo i sestre. Mi smo svi, svako od nas ima svoju kuću života kroz koju gradi svako od nas. Svi smo mi u jednoj kući svojih iskušenja i svi mi imamo svoj neki životni put. Pa jedan velikan jednog kazao, nekada Allah zaključa sva vrata i spusti sve prozore na tvojoj životnoj kući. Zato što je vani oluja, ti to ne znaš, a on želi da te sačuva, da te spasi. Ko bi izašao po nevremenu vani? Kad je najveće nevrijeme. Svako se čuva, svako gleda da slonište nađe. A mi nekada želimo u oluju da uđemo, Allah nas sva vrata zatvori. Sve prozore spusti. On zna da je vani oluja. Ti to ne vidiš i ne znaš. I ljuti se na gospodara zato što te ne pušta da učiniš ti onako kako misliš da je za tebe najbolji. E tu se, braćo i sestre, vjera ogleda. Ovo nije poziv u to da Isa ne radi što je do njega, daleko od toga. Ovo je poziv u to da uvijek imamo zahvalna srca. Braćo i sestre, zahvalna srca. Bojim se da je to jedan od najvećih izazova našeg vremena. Zahvalna srca. Naša pobjeda i naš poraz, da nas Allah toga sačuva, evo nas kao naroda, vidite iskušenje u kojima se nalazimo. Ovisi od toga hoćemo li imati zahvalna srca ili ćemo imati srca koja ne znaju za Allaha, koja su nezahvalna. Kad poslanik sallallahu alejhi ve sellem govori da će doći vrijeme da će se oko muslimana okupiti neprijatelji, drugi narodi, kao izjelice oko sofre, pitaju ga sahabi, je li to zato što će nas biti malo? Ne, bit će vas, kaže, mnogo, ali ćete biti poput pjene u moru. Pa kažu, zašto Allahu poslaniče? Zato što će Allah i srca vaših neprijatelja iskorijeniti strahopoštovanje prema vama. Ali zašto Allahu poslaniče? Zašto nas neće poštovati? Zato što će Allahu vaša srca vehen ubaciti. A šta je vehen Allahu poslaniče? Vehen je ljubav prema dunjaluku i prezir prema smrti, prema odlasku sa ovoga svijeta. I naša pobjeda i naš poraz, braćo i sestre, ogleda se u tome da ne dopustimo, ili ako ne daj Bože dopustimo, da na dunjalu bude najveća briga. Svaki put to ponavljam i svaki put ću ponavljati. Jer je to prva rečenica u Kur'anu Kerimu. Elhamdulillahi rabbil alemin. Sa zahvalnim srcem Isa može dunjalu da osvoji. Sa nezahvalnim srcem, kad bi mu dunjalu dao, nezadovoljan ostaje. E to je izazov kojeg mi moramo, braću i sestre, borit se za bolji. Borit se za bolji svoj status, borit se za bolji svoj posao, borit se za bolji u svojoj porodici, borit se za bolji u svojoj mahali, u svome džematu. Ali sve vrijeme imati zahvalno srce Allahu Dželešanu. I zato vas ovdje posebno podsjećam i od vas posebno pozivam na to da znamo, da imamo na umu, da svjesni budemo. Allah zatvara nekada neka vrata. I nek te, i svaka oluja, i svaka kiša, i svaki vjetar, nek ti bude neka lekcija od gospodara. Razmišljaj o tome. Tako budiš svoje srce i tako sebe učvršćuješ u vjeri, kao što smo zoni mladići na početku spomenuli. Molim Allah da nas pomogne na putu dobra, da nam snage podari, da budemo istinski njemu odani i da nas on pomogne da budemo od onih koji su zahvalni Allahu u svakoj situaciji, bez obzira šta nas u životu dešavalo. Amina rabbel alamin. Da proučimo sada Fatihu ili dovu pred duši imamu Buhariću, hadijsku zbirku, čitam Rida lillah ta'ala al-Fatiha. Mi nastavljamo da čitamo hadise iz zbirke imama Buharije, sahih hadise. Došli smo do 905. hadisa koji glasi ovako: Hadethena Abdan, kala ahberena Abdullah, kala ahberena Humeid, an Enes ibn Malikin, kale. Pričao nam je Abdan da mu je saopćio Abdullah ibn Mesud. Sjećate se koji je Abdullah ibn Mesud bio? Jedan od plemeni ashaba Muhameda sallallahu alaihi wa sallam. Jedan od siromašnijih bio ashaba poslanika alaihi salatu wa sallam. Ali gledajte, braćo i sestre, imamo danas jedan od problema. Mi danas, znate, činjenica jeste da insan koji je bogat i neovisan može biti slobodniji da kaže svoje mišljenje. Može biti slobodniji da ima svoj stav. To jeste činjenica. To me nas i uči iskustvo našeg života. Ali isto tako činjenica je, braćo i sestre, da to nije glavni uslov. Jer imaš bogataša koji se svoje sjene boji. A imaš ljudi koji ništa od dunjaluka nemaju, ali im je briga i strah od Allaha i znači bilo kakvog drugog straha prema ljudima.
Abdullah ibn Mesud bio jedan od najsiromašnijih ashaba. Kao Ebu Hureyre, kao muezin poslanika, sallallahu alaihi sallam, Abdullah ibn Umi Mektum. Dakle, spadao je u tu grupu ashaba. Izrazito siromašan, stalno bio sa Allahom i poslanikom, puno hadisa prenio. Ali je bio prvi ashab koji je u haremu Kaabe učio Kur'an i Kerim na glas. Dakle, hrabrost, braćo i sestre, odvažnost, držanje principa i odanost vjeri nije direktno vezana sa imetkom. Iako te tvoja vjera uči da budeš imućan, da budeš slobodan, da budeš neovisan, da budeš dostojanstven, lakše je insanu živjeti. Ali oslonac vjerniku nije na imetak, oslonac vjerniku je na Allaha. To je princip, zato Abdullah ibn Mesuda spominjem. Zna neko koji je suru tada učio kad je učio haremu Kaabe? Koji je suru tada učio Abdullah ibn Mesuda? Er-Rahman sura, ferim, svaka čast. Sura Er-Rahman je učio, jesni. Dakle, od Abdullah ibn Mesuda se prenosi da je kazao da ga obavijestio Humeid, prenoseći od Enesa ibn Malika radijallahu anhu, da je kazao: Kale, kunna nubekiru bil džumuati, wa naqilu ba'da al-džumuati. Dakle, od Enesa ibn Malika se prenosi da je kazao: mi smo znali da poranimo na džumu namaz, a posle klanjanja džume uzimali bismo popodnevni odmor, subhanallah. Ovo je, dakle, hadis koji ćemo večeras da pročitam, pa samo nekoliko stvari da kažem. Ovdje inače, kad se spominje nubekiru, dakle, bekere i ubekiru, glagol koji označava poraniti. Znate da je poslanik, sallallahu alaihi wasallam, učio da ovu Allahumme barik fi ummeti, Allahumme barik li ummeti fi bukuriha. Allahu podari bereket mome ummetu u jutarnjim satima. I vi sami znate, kad ustaneš na sabah, kad odeš u džamiju na sabah, kada ne spavaš nakon sabaha, kada uradiš obaveza do 10, 11, 12 sati, puno više nego što možeš kad si misliš da si se odmorio, dobro odspavao, pa možda ni u džamiju nisi otišao, misliš da možeš uraditi puno više. To ste sigurno posmatrali, to je bereket jutra, to je bereket sabaha, to je bereket, jer kaže ulema, nafaka se svakog dana dijeli sa sabahom. Pa onaj koji klanio sabah namaz na vrijeme dobije svoju nafaku. I onaj ko nije klanio sabah namaz dobije svoju nafaku. Samo razlika što ovaj koji klanja sabah na vrijeme dobije nafaku, u njoj bereketa ima. A ovaj koji nije obavio sabah dobije nafaku, ali u njoj bereketa nema. I posmatrajte svoje dane, posmatrajte svoj život. Allahovi zakoni su svuda oko nas. I kaže Enes ibn Malik, mi bismo znali da poranimo na džumu. Ne u smislu, ovo se ne misli na to da smo došli u 7, u 8, u 9 sati ujutro. Ne, prošle smo sedmice govorili da se džuma klanja po nekim učenjacima i prije podne, ali po većini mišljenja, odnosno po našem mezhebu, jeste da se klanja sa podne namazu. Kaže, poranili bismo na džumu u smislu ne da je klanjamo prije podne, nego da dođemo ranije na džumu. Dakle, Enes ibn Malik govori da je praksa ashaba bila poraniti na džumu subhanu. A vi znate za onaj hadis poslanika, alejhi salatu vesselam, u kojem on kaže ovako, da postoje meleki koji prate koji su to ljudi koji dolaze na džuma namaz. I zapisuju na vratima kad neko uđe ko je došao na džumu. I kaže, kada imam kreni da drži hudbu, zatvore svoje suhufe, svoje knjige i kažu, više ne pišemo, hoćemo da slušamo hudbu. To je hadis poslanika, sallallahu alaihi sallam. A onda također hadis kod imama Buhari, i do njega ćemo doći, ali evo da spomenem samo, kazao je, ko se ujutro okupa petkom, pa ode u prvom satu na džuma namaz, kao da je dao u sadaku devu, subhanallah. Pa kaže, ko ode u drugom satu, kao da je u sadaku dao kravu. Ko ode u trećem satu, kao da je u sadaku dao ovna. Ko ode u četvrtom satu, kao da je kokoš dao za sadaku. I ko ode u petom satu, kao da je jaje dao za sadaku. Ovo je također hadis kod imama Buhari. E gledajte, sad ovo kaže imam Gazali, subhanallah. Gledajte, braćo i sestre. Mi se nekad pitamo, znate, kako smo to mi nekad bili ummet koji je bio poštovan na ovom dunjalu. Kako smo to mi imali mogućnost da od istoka do zapada svjetlo islama pronosimo. Kako smo to mi bili faktor nekada. I bili smo subhanallah faktor kroz istoriju čovječanstva. Pa vi znate da je u Osmanskoj carevini znalo se desiti da neko od muslimana uvrijedi, povrijedi muslimanku zbog njenog hidžaba. I halifa muslimana vojsku digne da ode da se osvijeti, odnosno da stane iza te žene. To je dostojanstvo kada imaš, kad si moćan, kad si faktor, kad si snažan. To su procesi, braćo i sestre. Ali evo, samo slikovito da poredim. Muslimani su 610. godine, poslanik alejhi salatu vesselam primio prvu objavu. 711. godine su već bili u muslimanskoj takozvanoj Španiji, u Andaluziji. Za 100 godina.
I znate da su napredovali ne zato što su sa sabljom išli, nego zato što su najljepši sistem života ljudima donosili. Principe vjere kad doneseš prirodno da ljudi to prihvataju. Kad i žive oni koji donose te principe. I vrlo brzo se desilo da su najveće dvije sile tog vremena, a to su Bizantija i to su Perzija, bile pod muslimanskom kontrolom, pod muslimanskom vlašću. Već za vrijeme halife Hazreti Omera krenuo je slabljenje te dvije tadašnje najveće sile. Usporedite to danas. Dvije najveće sile, znati danas da postoje dvije sile zbog kojih se sve ovo dešava što se dešava. Jedna je na zapadu, jedna je na istoku. Odnosno dva su bloka. I gdje kakav su muslimani faktor u toj čitavoj priči? Za potkusurivanje, subhanallah, služi. Za potkusurivanje. Od 10 izbjeglica, danas 9 su muslimani. Najveći broj nepismenih je tamo gdje su muslimani većina. Najveći broj ratova i ljudi koji budu ubijeni je tamo gdje su muslimani većina. Najbezvrednija tečnost na svijetu je danas krv muslimana. To je stanje umeta danas. Ne govorim da konstatiram, nego da probudim i sebe i vas. Šta Allah traži od nas? I gledajte što vam ovo govori sada u ambiciji. Ovo nije farz, nije obaveza, nije da insan mora. Samo da usporediš subhanallah ovu. Kaže Imam Gazali, taj velikan, jedan od velikana islama koji je preporodio svoju generaciju. Kaže, mi smo zapamtili vrijeme kada su ljudi na džuma namaz išli noseći fenjer u svojim rukama. Obave sabah u džami, vrate se kući, okupaju se u doručku i na brzinu ako treba i krenu po mraku u džemat. Na džuma namaz. Da bi, kaže, primijenili hadis poslanika, sallallahu alejhi ve sellem. Ne govorim ni vama, ni sebi. Ja nisam spreman na ovo, dakle, da se razumijemo. Samo vam govorim ovo da pored insana da razmišlja o stanju, halu. Naravno, druga je danas dimenzija života, trebamo razumjeti. Nama je petak radni dan. U arapskom svijetu je, kazali smo, petak je prvi dan vikenda. Ima i ta dimenzija. Ali ja govorim općenito o ambiciji muslimana danas. Općenito govorim o jednom principu. Nemoj da se neko bukvalno uhvati sad za ove riječi da kaže Amar poziva da ostavim posao, da idem na džumu sedam ujutro petkom. A nije to poenta, braćo i sestre. Poenta je da kažem o tome šta sam ja spreman za Allaha. Jer gledajte, što više si spreman za Allaha da dadneš veći ti vrijednost, ima i tvoj namaz. U prvom satu ko dođe ima vrijednost 9, u zadnjem satu to je vrijednost jajeta. Zamislite, govorim braćo, ovaj hadis nas podstiče da se mi probudimo. Zamisli, dođu ti gosti, neki važni gosti. I ti im samo jaje izneseš, iz daleka dođu gosti. I to, alhamdulillah, treba biti zahvalan insan. Ali to nije znak da si dobar domaćin. Kad gosti dolaze pa treba pripremiti malo bolji ručak i malo bolju sofru. Vjera nas tome uči. Ko vjeruje u Allaha i sudnji dan, neka ugosti svoga gosta. Najbolje je ovo devino meso, pa onda ide kravlje meso, pa onda ide ovčije, pa onda ide piletina, onda i nakon toga govori se o... U hadisu se govori, znaš šta nam poslanik alejhi salatu vesselam ovim hadisom poručuje? Poručuje nas da budemo svjesni da mi Allahu kad idemo na džumu idemo u goste. Ti Allahu ideš u goste. Allahu u goste dođeš. Pa makar kad Allahu u goste dođeš, makar donesi srce koje će da sluša šta mu se govori. I pas, i nemoj da govoriš, a ne zna ta imam da drži dobru hudbu, ili dosadna mu je hudba. Nego kaže Allahu moj, nadahni ga da kaže nešto što će meni da u životu pomogne. Samo gledaj sebe. Svoj odnos prema Allahu, svoj odnos prema džumi, svoj odnos prema džematu, svoj odnos prema jesam li poranio ili nisam poranio. Enes ibn Malik nam ovdje podsjeća nas na to, dakle, mi bismo, kaže, poranili bismo da obavimo džumu namaz. A onda nakon toga kaže, a znali bismo kajlulu, znate šta je kajlula? San, nakon podneva, znali bismo odspavati nakon džuma namaza. I to se, kaže, prenosi kao jedna od praksija ashaba, da bi znali odspavati. Gledajte, ovdje drugu dimenziju ovdje. Pasti. Prva, dakle, dimenzija, molim vas, jeste, da insan treba da porani koliko može. Jer tu je poštovanje prema Allahu i prema džematu i prema džumu. Koliko insan može. A druga dimenzija jeste da insan ima pravo, i ne samo pravo, nego i obavezu, prema svome tijelu i tijelo tvoje ima hak kod tebe. Ako si umoran, odspavaj. Imaš pravo na nagradu nakon što si trud uložio da poraniš u džamiju. Imaš pravo na to. Imaš pravo da se odmoriš. Ali kada odmor dolazi? Nakon što si dao nešto od sebe. A kako je kod nas danas stanje? Trebam da odmorim ujutro, trebam da odmorim navečer, trebam da odmorim preko vikenda, trebam da odmorim radnim danima. A kaže arapska poslovica, onaj ko živi i ništa ne doda, on je bio višak u stvari. Braćo i sestre, volio bih ovdje da sukusiram poruku kroz ove dvije dimenzije. Molim vas, prva stvar, i sad tim čak ovo da zaokružite. Govorimo o džumi i govorimo o džematu.
Ali isto vrijeme mi govorimo o pojedincu. Pojedinac može da porani. Ne možeš ti ljude natjerati da porani. Pojedinac može da porani. Pojedinac može da porani. Kao pojedinac, izuzetno si važan i bitan. Nedavno sam pročitao jednu rečenicu, već danima o nju razmišljam iz psihologije, ali u biti to je suština naše vjere. Kad insan razmišlja o tome, u onom hadisu poslanika sallallahu alejhi ve sellem sa Omerom, kad je kazao nisi mi draži od samog sebe. Dakle, naša nas vjera uči da insan voli sebe. Gledajte, kaže nauka, čovjek koji ne voli sebe, nemoguće da voli druge oko sebe. I kažu, koliko god ti davao ljubav osobi koja ne voli sebe, nemoguće da ta osoba tu ljubav prihvati. A druge ćeš da voliš onoliko koliko si spreman da voliš sebe. E sad, ne smijemo da pređe u narcisoidnost, u smislu da čovjek gazi druge zbog sebe, ne. Nego da poštuješ sebe, da imaš limite, da imaš granice, da imaš samo poštovanje i da si svjestan da ti imaš i pravo kod gospodara, da tvoje tijelo ima pravo, da postaviš te granice. Zato ovdje poruka, molim vas, mladim ljudima posebno, mladićima, djevojkama, molim vas, gledajte da budete psihički zdravi, da budete mentalno zdravi, da budete fizički zdravi. Molim vas, čuvajte sebe. Evo, pandemija nas je makar nečem naučila da je zdravlje jedna posebna vrijednost. Ako se ti ne budeš čuvao, niko te neće čuvati. Ako ti ne budeš vodio račun o sebi, neće niko drugi. Ako se ti ne budeš poštovao, niko te neće poštovati. Molim vas, dakle, ovdje mi je izuzetno važno da ti kao pojedinac znaš da rezonuješ stvari u svome životu. Tada si ti poranio u smislu da si dao doprinos svome džematu. I zato porani ti u životu s čime? Porani, ako studiraš, studiraj na vrijeme. Ako se ženiš, ako se udaješ, pa te radi to kad je vrijeme za to. Naravno, svako ima svoju nafaku, ali ne možeš ti biti neagilan i neaktivan 15 godina svog života i onda očekivati da budeš, da neka važna životna pitanja riješiš za mjesec dana. Dakle, poraniti na džumu nije princip samo doći u džamiju rano, nego nas kroz to Resulullah uči na vrijeme izvršavajte svoje obaveze. Uvijek na vrijeme izvrši. Učiš na fakultetu, uči, radi redovno, bit će ti lakše, Allahan drag, nemoj biti kampanjac, lakše će ti biti. Baviš se zanatom, uči taj zanat radi sebe, nemoj da ti je samo cilj da ti prođe dan kod majstora. Nego da naučiš da ti to znaš, porani u odnosu na svoje kolege, pretekni sa nekom vrijednošću u svojim rukama. I bilo šta drugo, subhanallah, braćo i sestre, insan dok je mlad, stiče znanje, stiče vještine, stiče prijateljstva, porani na šta god je važno za tvoj život. Zato dolazimo ranije na džumu, da bismo se naučili odgovornom odnosu prema stvarima oko nas. To je ova jedna dimenzija. A druga dimenzija, vezana za ovu kajlulu, molim vas, braćo i sestre, imaš pravo da odmoriš. Imaš pravo da budeš nekad neraspoložen, imaš pravo da budeš nekada i po stresu. I svi imamo te neke situacije. Jedan praktičan savjet također, kojem nas uči naša vjera, kojem nas uči naš Resulullah, uči na kraju krajeva moderna nauka, ali sve je to sunnet Allahovog poslanika. Kad kaže on svojim ashabima, jednom od ashaba koji je tražio da poveća zikr, da poveća učenje Kur'ana, on ga sprečava, sputava, kaže polako, nemoj žuriti, polako, dajemo na vremenu. Gledajte, braću i sestre, ako ste po stresu, ako imate potrebu za ovom kajlulom, da odmorite malo, pa sikira vas radni kolega, pa sikira vas šef, pa imate problema u braku, pa imate problema sa roditeljima, stres ste neki sa svih strana obuzeo, teškoća neki hal. Praktičan jedan savjet, onako poprilično je praktičan savjet i može nekom da koristi od vas ili nekome ko sluša. Prva stvar, uzmi jedan dan, natjeraj sebe, večeras uzmiš i napišeš na svoj mobitel, svoju svesku, rokovnik, napiši stvari koje ti stres pravi u tvome životu. Jedna, dvije, tri, pet, deset stvari. Zavisi koliko insan je, koliko je labilan i koliko je njegov mentalni prag, da kažem, prag njegove mentalne snage, visoko ili nisko. Ali napiši sebi tu jednu, dvije, tri stvari. Nije bitno. Onda pogledaj na taj spisak. I gledaj koja od tih stvari je u tvojoj kontroli. Šta ti možeš da uradiš? Šta je do tebe od tih pet, deset stvari? To je drugi korak. I treći korak je kreni prvo da rješavaš one najlakše stvari. I to je zapravo ono što je naša vjera. Kada Allahu poslanik kaže polako, nemoj da vas vjera vaša slomi. Vjera treba da vam svjetlo bude, da vam olakša. Kad samo ideš korak po korak, postepeno, Allah ne može ti to olakšati. Biće ti lakšim uz Allahu pomoć. Kaže se, ove probleme imam, okej, ove probleme mogu da utječem na njih. Onda kaže nakon toga, idem prvo s ovim da radim. Ali ako ti sjediš u samoći svoje sobi, u samoći svoje društvene mreži, pazi, sa svijetom si na internetu, na telefonu, ali si sam u svojoj duši i očekuješ da će se desiti nešto onako da ti krene nabolje u tvojom životu, Allah mi se varaš.
neće se ništa desiti. Neće te niko izvući iz te dubioze. Neće ti niko doći kazati, slušaj, ti moraš sada da budeš sretan i sretna. Ukoliko to ti ne odlučiš. I zato nas Allah, poslanik alejhi salatu vesselam, uči, ashabi nas uči. Porani sa obavezama koje su do tebe, a nakon toga imaš pravo i na odmor, imaš pravo i na san, imaš pravo i na nagradu. Ja molim Allah da nas pomogne da ove stvari razumijemo. Molim Allah da nas pomogne da budemo od onih koji misle i na sebe i na drugi. Da ne budemo sebični, ali da isto tako ne dopustimo da drugi uzmaju nas od nas, da nas uzmaju. Molim Allah da nas pomogne da budemo svjesni njegove nagrade i da nas on uzvišeni pomogne da čuvamo jedinstvo svoje zajednice, da čuvamo jedinstvo svoga safa u teškim vremenima. I molim Allah Dželšanu da nam bude na pomoći protiv zlih dušmana koji nam ne žele dobro. Ukoliko mi budemo kako treba, Allah Dželšanu će nas začuvati od onih koji su kako ne treba. Molim Allah da nas na tom put pomogne da proučimo dovu. Amin. Euzu billahi mine šeitan rajim, bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulina Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi ecma'in. Gospodar naš, počast nas, nemoj nas poniziti, oprosti nam grijeha, nemoj nas kazniti. Molimo te, Gospodar, za džennet i svako djelo koje džennetu približava. Allahu, zaštiti nas od džehennema i svako djelo koje džehennemu približava. Molimo te, Gospodar, da budemo od onih kojima ćeš ti zadovoljan biti. Molimo te, Gospodar, da nam dunjaluk ne bude najveća briga. Neka nam dunjaluk bude u rukama, neka ne bude u srcima našim. Molimo te, Gospodar, da nam najveća briga bude to da li si ti zadovoljan sa nama. Allahu, molimo te da čuvamo naše namaze, neka nas naši namazi odgajaju i boljim ljudima čini. Molimo te, Gospodar, podari nam snagu, želju, volju, optimizam da izmetimo i služimo svome džematu i zajednici. Molimo te, Gospodar, da budemo dio rješenja, ne dio problema. Molimo te, Gospodar, da budemo od onih s kojima ćeš ti zadovoljan biti. Allahu, daj da volimo one koje ti voliš. Gospodar, daj da volimo djela koja ti voliš. Gospodar, zaštiti nas od dušmana koji na dobro ne želi. Molimo te, Gospodar, zaštiti nas od oholosti, zavidnosti, mržnje i svake druge duhovne bolesti. Allahu, pomozi nas na putu dobra. Ako mi zaboravimo tebe, nemoj ti zaboraviti nas. I budi nam milostiv na dan kada ni metak ni sinovi neće koristiti. Subhane rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatiha.